Sofija Jovanović, zvana Sofronije. Tokom Prvog svetskog rata u Srbiji žene su dale veliki doprinos i podnele velike žrtve, a mnogi od njih su izgubile i živote. Ne samo kao borci na frontu ili dobrovoljne bolničarke, već i kao jedine koje su ostajale i brinule se o domaćinstvu u okupiranoj zemlji. Jedna od njih je i Sofija Jovanović, koju su zbog herojstva zvali Srpska Jovanka Orleanka. Sofija Jovanović rođena je 1895. godine u Beogradu kao ćerka mesara Jovanovića iz Dušanove ulice. Njen otac je rano umro, ostavivši suprugu sa ćerkama. Stalno se žalio što nije imao muškog naslednika. Kada joj je otac umro, Sofija je bila devojčica, a kada je izbio prvi Balkanski rat 1912. godine, bila je maturantkinja. Tada se javila Narodnoj odbrani kao dobrovoljac četnik. Tamo nisu htjeli ni da čuju da žena ode u rat. Rekli su joj u šali da bi bio najveći greh da pogine tako mlada i lepa, jer Srbija na Turke šalje junake, a ne maturantkinje. Sutradan se opet vratila. Kad je ugledao jedan major, reče: "Kojim dobrom, devojko?" "Hoću pušku i ratni raspored", rekla je odlučno. "Odavde neću otići bez puške. Ako posustanem ili se uplašim zadatka, ubijte me. Svi su moji u ratu, neću ni ja da sedim kod kuće." "Dobro, devojko", reče joj major, "ne možeš na front, ali te možemo uzeti za bolničarku." "Hoću pušku", poviknula je. "Za bolničarke uzmite starije, hoću i ja da tučem Turke." Nisu imali kud, primili su je. Morala je da prođe poseban test pred komisijom koji su činili apotekar Karić, kapetan Voja Tankosić i major Vasić, zvani Gorski car. Potom je prošla obuku u Prokuplju i Vranjskoj banji, a prvo učešće u borbama imala je na Crnoj čuki i Veljoj glavi. U tim teškim borbama u oktobru 1912. godine život je izgubilo više od 1400 srpskih boraca. Tada je stekla svoj prvi orden na kome piše "Osvetnici Kosova". Zbog neverovatne hrabrosti zvali su je Sofronije. Prolazila je iza neprijateljskih linija, izvodila diverzije i iznenadne napade. Počela je da dobija odlikovanja. Tada se njen lik našao na nemačkoj dopisnici sa natpisom "Dama, vojnik u borbi 1912. godine", a slika u uniformi objavljena je na ilustraciji parijskog malog žurnala 1912. s potpisom "Heroina Srbije". Sofija je postala i strateg u svojoj jedinici i planirala je diverzijske gerilske napade, a za učešće u Bregalničkoj bici odlikovana je ordenom za hrabrost. Borila se i u Drugom Balkanskom ratu, a potom se zaposlila kao činovnica u direkciji železnice. Međutim, mir je potrajao samo nekoliko meseci. Posle Sarajevskog atentata bilo je jasno da se sprema napad na Srbiju. Kada je rat objavljen, vlada iz Niša je naredila vojsci da ne brani prestonicu na granici po savetu saveznika. Beograđani, među kojima i 22-godišnja Sofija, mislili su drugačije. "Predati Beograd bez borbe, nema čoveka kome bi tako nešto palo na pamet", govorila je Sofija. U noći između 28. i 29. jula 1914. godine ona je bila učesnik prve bitke Velikog rata u kojoj je razbijen austrijski desant na Beograd. Po izbijanju rata se odmah javila i tražila da bude u odredu Voje Tankosića, ali njegov odred je već bio u pokretu. Krenuli su na Drinu, a na Tankosićevu preporuku se javila Ignjatu Kircheru, koji se uopšte nije dvoumio kada je preporuka došla od Tankosića lično. Ušla je u sastav Sremskog dobrovoljačkog odreda, čiji je zadatak bio da krstari iza neprijateljskih linija u Sremu. Komandovala je prvom grupom srpskih boraca koja je prešla na neprijateljsku teritoriju. Vojska je tražila dobrovoljce da pređu Savu, izvide neprijateljske položaje i preseku telefonske žice koje su vodile od austrougarske karaule s jedne strane Savskog mosta do štaba u Zemunu.
Prva se prijavila Sofija, a s njom su išli Miroslav Golubović, Predrag Karaklajić, Pavle Arsenić i Milivoje Lazarević. Poneli su i 2 srpske zastave. Prešli su reku, iznenadili austrougarsku posadu koja se razbežala. Uništili su telefonske komunikacije, a Sofija je na karaulu stavila srpske zastave koji su neprijatelji videli iz Zemuna. Pokupili su austrougarsko naoružanje i municiju i pod topovskom vatrom vratili se u Beograd. Kasnije Sofijina mala četa uništavala i topove koji su sa druge strane gađali Beograd, ali je izvodila i noćne napade bombama kako bi očistili neprijateljske rovove. To nije bio njen poslednji pohod na neprijateljsku teritoriju. Učestvovala je u bitkama na Drini i Kolubari, gde je Sofija pretrpala teže povrede, od kojih ju je jedna koštala dela stopala koje je moralo biti amputirano. Za junaštvo je dobila 13 odlikovanja i postala najodlikovanija žena u Velikom ratu. U oktobru 1915. kada je Nemačka povela ofanzivu na Srbiju, bila je u borbama od Ade Ciganlije do poslednje odbrane Beograda na Dorćolu pod komandom Dragutina Gavrilovića. Zajedno sa srpskom vojskom povlačila se preko Albanije, a kasnije učestvovala i u proboju Solunskog fronta. Sofija Jovanović se posle vojničke golgote udala za ratnog druga Tihomira Krsmanovića i nije se pojavljivala u javnosti. Posvetila se kući i nije tražila nikakve povlastice. O ratu nije pričala, osim da je bio surov, užasan, ali da se za zemlju moralo dati sve, da je to bio dug otadžbini. Nije očekivala da je otadžbina za prolivenu krv plati na bilo koji način. Bila je razočarana salonskim ratnicima koji su se posle rata laktali za privilegije. Sofija Jovanović je preminula 1979. godine i sahranjena je uz vojne počasti na Novom groblju u Beogradu. Njena praunuka je dramaturg i glumica Sanja Krsmanović-Tasić, koja je napravila predstavu Parče hleba i krvi o Sofiji Jovanović kako bi ovu heroinu sačuvala od zaborava. Neka joj je večna slava, da se ne zaboravi.